الله أكبر الله أكبر. الحمد لله الحمد لله الحمد لله نستعينه ونستغفره ونستهديه ونسأله الكرامة فيما بعد الموت لنا ولجميع المؤمنين، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وسراجًا منيرًا لينذر من كان حيًا ويحق القول على الكافرين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين، وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه، يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Poštovana braćo, cijenjene sestre, Ramazan je otišao, od ramazanske blagodati ostvarili smo to što smo ostvarili. Sada smo u nadi i dovama uzvišenom gospodaru da u Kabuli naše ramazanske ibadete, naša dobra djela, jer u tomu je ključ našeg uspjeha. Ramazan je otišao kao svjedok da možemo onda kada hoćemo, kada želimo, kada donesemo čvrstu odluku, ostaviti ono što je Allah dželešanuhu zabranio. Ako smo mogli tokom Ramazana mjeseca da ostavimo ono što nam nije potrebno, jelo, piće, tjelesna uživanja, zašto onda ne bismo mogli ostaviti ono što nam šteti, našoj duši, našem tijelu, a što Islam tretira kao grijeh i neposlušnost Allahu. Ramazan je također, draga braćo, svjedok svima nama da onda kada hoćemo i želimo i donesemo odluku, da možemo mnogo dobra uraditi, kao što smo to činili tokom Ramazana. Postili smo, učili smo Kur'an, dijelili sadake, obilazili rodbinu, činili dove Allahu dželešanuhu. Sve su to blagodati i vrijednosti Ramazana koje smo mi ostvarili i koje treba da ostvarimo i posle Ramazana. Najvredniji ibadeti tokom Ramazana koji smo činili bio je post. Za njega poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da će nam biti svjedok kod Allaha dželešanu, šefađija. Također Kur'an. Učili smo mnogo Kur'an. I Kur'an će kod Allaha dželešanu biti svjedok, naš zagovornik i šefađija. Ali ako se okrenemo od onoga čemu nas post uči i od onoga čemu nas Kur'an uči, onda, draga braćo, postoji opasnost da i post i Kur'an svjedoče protiv nas, da nas Allah dželešanuhu sačuva tog stanja i te situacije. Vidite, draga braćo, u Kur'anu mnogo ajeta počinje ili se završava sa ittakullah, bojte se Allaha, budite svjesni Allaha. Zašto je to tako? Zato što je najvažnije polazište u primjeni šarijatskih propisa i primjeni uputa koje nam se u Kur'anu nalaže, da budemo prvo svjesni ko nam naređuje, a onda šta nam se naređuje. Jer ako se fokusiramo samo na propis, šta nam se naređuje, a zanemarimo Božji autoritet koji nam naređuje,
veličini i moć uzvišenog Allaha Dželešanuhu, postoji velika mogućnost da ćemo zanemariti određeni islamski propis, odnosno da ga nećemo valjano uraditi. Uzmimo, na primjer, namaz, temeljni stup islama. Ako obavljamo namaz i samo se fokusiramo na njegovu formalnu stranu, da izvršavamo farzove, vađibe, sunnet, a zanemarimo ovu duhovnu stranu, da budemo prisutni i svjesni gospodara svjetova koji nam je naredio namaz, koji traži od nas da postignemo svrhu namaza, da budemo svjesni svoga gospodara kada stojimo pred njim. Baš kao što stojimo u namazu, tako ćemo stajati i pred njim kada budemo račun polagali za svoje djela. Ta svrha namaza, ona je ključna stvar namaza. Kad eflahal mu'minun, alladhina hum fi salatihim khashi'un, uspješe vjernici oni koji su skrušeni u namazu. A kako možemo biti skrušeni u namazu ako gledamo samo formalnu stranu namaza, a zanemarimo ovu duhovnu stvarnu, da budemo svjesni svoga gospodara, da budemo svjesni pred kim stojimo, šta učimo. Wa aqimis salata li dhikri, kaže uzvišeni u suri Taha, obavljaj namaz da bi mene stalno bio svjestan. To je dakle svrha namaza. Obavljaj namaz da bi me stalno bio svjestan. Najveći stepen dobročinstva, kako ga je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem definirao kada ga je upitao melek Džibril, ahbirni anil ihsan, obavijesti me o ihsanu, šta je to dobročinstvo? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio, dobročinstvo je da gospodaru svome robuješ, da mu ibadet činiš kao da ga vidiš. Jer ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. Ta svjesnost Allaha Đelešanuhu u svakoj situaciji, na svakom mjestu, u svakom halu, to je ono najvrijednije, draga braćo, što možemo u sebi nositi i čemu nas je na kraju krajeva i Ramazan poučio. Molim Allaha Đelešanuhu da sva naša dobra djela koja smo činili tokom mjeseca Ramazana, da nam ukabuli, da nam grijehe oprosti, da nam se smiluje, da nas obraduje uspjehom na oba svijeta. Amin, rabbel alemin. Ala inna ahsan al kelam wa ablaga al nizam, kelamullahi il melki il aziz il allam, kema kala tabaraka wa ta'ala fi nazmi al kelam, wa idha kuri al kur'an, fastami u lehu ansitu, la'allakum turhamun.